Tonoteniser Bjelopoljskog jedinstva Darko Baričević novi je prvak Crne Gore u ping-pongu. On je u finalnom meču savladao Nikolu Kostića rezultatom 2-1. Na putu do finala eliminisao je Miloša Draškovića 2-0 i Orhana Bećiragica 2-0. Baričević je također u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo koje će biti održano u Londonu u drugoj polovini januara osvojio i turnir u Baru. Počeo sam da treniram prije 4-5 godina. Imam sto kod kuće za stoni tenis, ping-pong. Taj sport sam zavolio od malih nogu. Igrao sam sa svojim sinom kod kuće, vježbao da bi se zadnju godinu aktivno uključio sa stonoteniskim klubom Jedinstvo. I onda su ove godine krenula takmičenja gdje sam pokazao odlične rezultate. Igrao sam dosta polufinala, finala i onda su krenula prva mjesta u Baru, Podgorici, Mojkovcu. Osvojio sam državno prvenstvo i s tim izborio pravo za učešće na svjetskom prvenstvu u Londonu. Koliko je bilo teško, kakva je bila konkurencija? Da? Konkurencija je bila jaka. Imalo je 16 vrhunskih igrača. Taj sport je dobio veliku popularizaciju baš zahvaljujući Nenadu Rajičeviću. Tako da sam uspio sa svima da se izborim i sa Orhanom Bećiragićem da se plasiram na svjetsko prvenstvo. Svjetsko prvenstvo, rekao si u Londonu, nešto o tome, kakvo je to svjetsko prvenstvo, koliko učestvuje takmičara, koji su nagradni fondovi, nešto o tome? Učestvuje 64 igrača, takmičenje se održava od 22. do 25. januara 2016. u Londonu. Mi ćemo se potruditi da prođemo barem prvi krug, ako ne i malo dalje. Nagradni fond je oko 100.000 dolara. Svaka pobjeda donese određeni iznos novca. Tako da ćemo... Dakle, predstaviti na pravi način Bjelopolje i Crnu Goru. Tako je, baš tako. Ponosno mi je što ćemo sa crnogorskom zastavom predstaviti se u pravom svjetlu, nadam se. Kako je regulisano, Dačo, da li su potrebna određena finansijska sredstva, kako se te sa time da si... Nama je plaćen samo avionski prevoz. Recimo imamo konkretno slučaj u Srbiji gdje Konstantinović koji je osvojio sami svojih sredstava sve mora da plaća. Pošto Savez nema dovoljno novca, morat ćemo se potrudimo, ali nadam se da će grad prepoznati naš uspjeh i da će nam pomoći da odemo na to svjetsko prvenstvo.